U najkraćem dva direktora i to Sterijinog pozorišta i Novosadskog pozorišta, rediteljka iz Berlina i frontman grupe KAL otvorili su pozdravnim rečima treći po redu pozorišni festival jezičkih manjina sveta. Festival je revijalnog karaktera, a tokom njegovog trajanja Novosadžani će imati prilike da pogledaju predstave teatarskih trupa iz Irana, Nemačke, Italije, Slovenije, Rumunije, Hrvatske i Mađarske. Publika će tu doživljavati i susret sa nekim mislima, znate, sa nekim viđenjima povodom nekih stvari za koje smo mislili da sve znamo, a u stvari doći ćemo do saznanja sasvim novih, naime, putem ovih predstava koje će se ovde prezentovati sad u narednih 10 dana. U sklopu festivala otvorena je izložba u Novosadskom pozorištu koju potpisuje Sterijino pozorije. Ovo je nastavak vrlo uspešne dugogodišnje i višedecenijske saradnje Novosadskog pozorišta i Sterijinog pozorija i drago mi je da je Sterijino pozorije prisutno kroz ovu izložbu na ovom festivalu, trećem po redu festivalu pozorišta nacionalnih manjina. Ova izložba je tradicionalni međunarodni program Sterijinog pozorija koja se održava svake 3 godine. I ovo se desilo pre 2 godine na Sterijinom pozorju. Nulti dan festivala i svečano otvaranje upotpunila je grupa KAL koja je održala koncert u velikoj sali Novosadskog pozorišta. Posle slavlja već u utorak 19. novembra od 19 sati na istom mestu biće izvedena predstava Pandorina kutija.